U nastavku akcije Armagedon uhapšeno 14 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivična dela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, iskorišćavanje računarske mreže ili komunikacije drugim sredstvima za izvršenje krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnom licu i polno uznemiravanje. Oni se terete da su u dužem vremenskom periodu putem internet aplikacija i korišćenjem pretraživača koji omogućavaju prikrivanje lokacije, preuzimali, čuvali na hard diskovima računara i delili sadržaje nastale iskorišćavanjem dece u pornografske svrhe. Kako se sumnja sa svojih naloga su preko društvenih mreža stupali u kontakt sa maloletnicima, a također su preko tih mreža slali fotografije i videozapise pornografske sadržine nastale eksploatacijom maloletnih lica. Policija je prilikom pretresa u stanovima i računarima osumnjičenih pronašla veliku količinu videoklipova i fotografija nastalih iskorišćavanjem maloletnih lica u pornografske svrhe, sadržaje seksualne eksploatacije dece od 7 do 14 godina, kao i poruke seksualne sadržine kojima su osumnjičeni polno uznemiravali decu i maloletna lica. Ministar policije Aleksandar Vulin naglasio je da je Odeljenje za visokotehnološki kriminal od novembra 2020. do marta ove godine podnelo 154 krivične prijave protiv 103 osobe zbog izvršenja 268 krivičnih dela protiv polne slobode na štetu maloletnih lica, što je, kako kaže ministar, više nego duplo u odnosu na 2019. ili 2018. godinu.